U Bijeljini je održan šesti, odnosno otvoren šesti dječji pozorišni festival pod nazivom Čupava bajka. Ovaj festival traje nekoliko dana. Glumci pozorišta iz Bijeljine, Banja Luke i Beograda na pozorišnim daskama imaće priliku da bijeljinskim mališanima izvedu predstave šesti put zaredom. U okviru programa biće organizovane pozorišna radionica za djecu pod nazivom Pozorišna maštarionica. Festival otvaramo sa predstavom Uspavana ljepotica, gradsko, to jeste dječije pozorištance Maslačak Bijeljina. Sutra nas očekuje predstava Ježeva kućica, zatim srijeda predstava Kralj Labova i petak predstava koju ćemo zvanično i zatvoriti naš festival Čupava bajka, to je predstava Baš je čar biti gusar i Čičamićino pozorište. Predstava Uspavana lepotica, kao i mnoge druge predstave, uvijek na novo s radošću dočekuju oni najmlađi koji mogu da posmatraju sve kostime i radnju predstave na pozorišnim daskama, te su mogli da uživo prate i uživaju u svim zgodama koje i ova predstava donosi. Predstava Uspavana lepotica Željka Hubača i režiju je radio glumac gradskog pozorišta Semberija Dušana Ranković, a postavku, izbor muzike i scenografska rješenja također glumac pozorišta Semberija Nenad Blagojević. Ovdje su glumci izvođači kao što sam i ja ove predstave i na predstavi smo radili u dva navrata, jednom prije dvije godine kada je rađena u drugoj postavci, a ovo je nova postavka ove predstave. Moja uloga večeras jeste uloga Uspavane ljepotice. Ovo je princ koji inače moju suprugu u privatnom životu, u stvarnom životu. Mislim da prvi put kada smo igrali u ovoj postavci ovdje u Centru za kulturu, kada je bila premijera, bio je jako veliki odziv i djeca su bila jako uzbuđena i radosna i otišla su se jako lijepim utiskom sa naše predstave. Izvodimo je treći put i jako volimo ovu predstavu kao i naša bijeljinska publika. Šesti dječji pozorišni festival trajeće od 4. do 7. oktobra, a organizuje se u okviru Centra za kulturu Semberija i pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i Gradske uprave Bijeljina.